Salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Onaj, par nekih riječi, nešto više onaj geografski nego li onaj istorijski. Jer onaj istorijski podaci su svima prilike poznati. Nalazimo se na mjestu gdje je bila onaj bitka na Uhudu. To je bilo 3. godine po Hidžri. Znači, nakon što su mušrici od Kurejšija, Mekenlija, koji nisu prihvatili islam, koji su prije toga isterali i izgnali poslanika sallallahu alaihi wasallame sa najčasnijeg i najboljeg mjesta na Dunjaluku, onda kada su pokušali čak da ga ubiju, da izvrši atentat na njega, poslaniku sallallahu alaihi wasallame su pritekli u pomoć Ensarije, koji su ga ovdje prihvatili. Nakon toga bitka i dešavanje bitke na Bedru, prva pobjeda u islamu, je bila otprilike glavni uzrok osveta za one ljude koji su pali na bitci kod Bedra, da oni dođu čak u Medini da se osvete za ono što su imali u svojim ciljevima i planovima. Znači, cilj i plan Kurešija bio jednostavan, a to jeste da sasjeću, znači, islam u korijenu. Znači, da nema islama, da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekra, Omara. Na taj način su oni smatrali da će time dokinuti islam. Pa su onaj došli čak do Uhuda. Uhud je poznato mjesto koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo u mnogim hadisima. Onaj, pa se spominje kad bi onaj sreće sa bitke na Tebuk i ostavi, onaj, prvo bi ugledao Uhud, pa bi rekao hadi tajbe. A u drugom radite tajbe to tajibe. Kaže, ovo je lagodna i ugodna Medina, grad. I kaže, a ovo je Uhud, pa bi ukazao na Uhud, brdo koje nas voli i koje mi njega volimo. Čovjek će reći kako to brdo nas voli. Onako kao što je rekao Allah u Kur'anu. Znači, mi govorimo i kažemo ono što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao u Kur'anu i zbog toga kaže ne voli, znači da je baš tako kao što i čujemo. Brdo nas voli. I zbog toga Allah u Kur'anu opisuje yuridu ayyan qadda fa aqame. Kaže, zid je želio da bude srušen, da se sruši, pa ga je Musa ispravio. Znači, da ima zid volju, je li tako? Wa inne minha lama yahbitu min khashyati Allah. Kaže, a ima od kamena onoga koji se bukvalno i razori i sruši Allaha, odala bogobojaznosti prema Allaha subhanahu wa ta'ala. I kada bi ovaj Kur'an objavili kakvom brdom bi se srušio od bogobojaznosti. Od ono brdo koje je ugledalo kada se Allah subhanahu wa ta'ala otkrio Musa'u koliko je nokat, pa kaže, unzur ilal djebeli, fe in istakarra mekanehu fe seufe tarani. Pogledaj ovo brdo, ako ono ostane na svojem mjestu, onda ćeš biti vidjeti. Pa kaže, brdo se protresli u pravi pepeo pretvorilo. I Musa je pao znači, u nesvijest. Znači, od brda ima ono koji nas voli, jasno, jednostavno. Dalje, znači, ovo mjesto, upravo se mi nalazimo Uhud, znači, koje prilike 7 km u dužini, prostire se na zapadnoj strani ka sjeveru, znači, Medine, i upravo sjeverni deo Uhuda, na njemu je Seur, severna granica Medine. Seur, brdo koje se zove Seur, ako je podsjećen na bika, zbog toga Seur na arapsku znači bik. A recimo da južna granica, Air. A sa istočne zapadne strane, Harretein. Znači dva predjela Medine koje su onaj od kamenja vulkanskog porijekla. I dan danas se nalazi, možete vidjeti. Znači, čovjek kad ide, njima ne možeš ići. Jer to su takve stijene, ne možeš doći. I zbog toga su mušnici upravo došli sa severne strane Medine. Znači, sa te strane, zašto prike. Taj dio se naziva Džurf. To je također onaj bitno mjesto, istorijski gledano. Recimo, na njemu će doći Deđal. Na njemu će nastaniti Deđal sa svojom vojskom. Na njemu ona vojska u samom na čelu koji ima oko 18 godina u kojoj je bio Ebu Bekr i Omer su krenuli gdje je ka Rimljanima na sjeveru. I poslanik u tom momentu preselio kad su bili u Džurfu. Pa se vojska ta vratila, klanio poslanik u dženazu, pa je Omer ibn Khattab došao kod Ebu Bekra i kaže, Ebu Bekre, ti si sad halifa, mi smo dali prisegu. Međutim, ona vojska koju ćeš ti, koju je poslanik htio da pošalje sjeverno da se bori sa Rimljanima. Kaže, nama treba ovdje u Medini, čuo si da je to pleme, sve oko Medini se vratili u kufru i nevjerstvu. Bojimo se za nas u Medini. Pa kaže Ebu Bekr, tako mi Allaha, da se psi mušnički igraju sa halkama koje naše želje stavljaju na njihovim nogama, mi je draže nego li da ne izvršim zapovijest poslanika sa sallallahu alejhi ve sellem. Neka ta vojska nastavi na čelu sa Usamom, koji je bio 18 godina. A ashabi su bili po 50-60 godina, iskusni ashabi, lavovi ljudi. Međutim, poslanik je to rekao i tako ćemo raditi.
Takadža je oni mušnici koji su možda i imali one u sebi da napadnu Medinu, kada su vidjeli koliko vojsku oni šalju, čovječe, stotinama kilometra sjeverno da napadnu Rimljane, a mi hoćemo da napadnemo njih u Medini. Pa kakvu li oni vojsku imaju u Medinu kad ovako vojsku šalju? Pa iz straha nisu htjeli ništa raditi. Znači, šta znači kad čovjek pokoran poslaniku sallallahu alejhi ve sellem? To mjesto također je sastav ove doline, iz ovog brda vidjet ćemo dolinu, onaj Qina, Wadi al-Qina, geografski podaci, rekao sam. Wadi al-Qina koja dolazi iz Taifa, nekih 400 km odavdje. I ona poplava, nekoliko poplava koje je Ibn Kathir navodi ostali, koje su desili do Medine, čak da je voda došla do praga poslanikove džamije, je cijeli dio bio zatrpan i potopljen. I tada se navodi su neko od šehida, ona njihovi tijela su otkrivena i onako kako su ona i bila, to kao spomenu, jer smo Ibru Kathir ostali, na spoju ove Wadi al-Qina, doline al-Qina, u kojem kada se napuni onaj voda bude rijeka, i Wadi al-Aqiq, severno tamo ka Džurfu također, je onaj mjesto Sebehatul Ard. Sebehatul Ard na arapski označava zemlju, neplodnu zemlju koja ne drži vodu, sivkastog onaj, onako, sivkaste boje. To je zemlja gdje će onaj Dejjal doći sa svojim vojskom. Pa se u rivajetu kod Ahmeda ibn Hanbela, u kojem ima onaj škakljivi vomenate neki, kaže da će on stati na brdo Uhud sa svojim vojskom. I to je mišljenje neki koji kaže da neka tamošnja strana Uhuda nije u okviru harama. I kaže, pogledat će Muhammedov dvorac i reće svojim ljudima, hada kasrun ebjed li Ahmed. Evo ga taj Ahmedov bijeli dvorac. A tada malte ne nisi mogao vidjeti ništa. Čitao Medinu nisi mogao vidjeti. U tom vremenu kada je postao izgovorio riječ. A danas, subhanallah, iz aviona gledaš to i satelita gledaš, to je sve bijelo, tako. Onaj, a također ono što je bitno za Uhud jeste količina i veličina vojske. 3000 vojnika na jednu stranu. Preko 200 konjanika. Znači 200 oklopnih vozila, da kažemo danas. 3000 vojnika, 3000 kamila. Sa severne strane se približavaju poslaniku sa sele. Poslanik pita ashabe. Znači vođa svih muslimana, predsjednik tadašnjih muslimana, premijer, i ako su to pogrdni izrazi da kažemo naš poslanik, on je qaidul umme, vođa čitavog ummeta, qaidul gurra al-muhajjirin, znači onaj taj čovjek pita sahabe šta ćemo raditi, hoćemo se boriti ovdje da se štitimo u Medini ili da izađemo k njima. Pa kažu oni malo mlađi ashabi koji nisu imali prilike da učestvuju u bitci na Bedru, izaćemo ispred njih. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslušao taj glas tih većinom tih ljudi i izašli su. Pa, znači ovdje je moment da i onaj najveći vođa treba imat da savije to svojim ljudima. Znači kada je poslanik sa sedem, kom je bilo objavljivanje, objava sa sedam nebesa, savije to sa svojim ashabima, ko smo mi čovječe da kažeš ja mislim, ja vidim, ja znam, ovo što sam ja rekao, ovo što ja kažem, taj šej koji sam ja zagovorio, znači niko je ništa. I zbog toga izašli su. Poslanik sa sedem je obukao dva dira'a, dva pancira. Panciri u to vrijeme su bili napravljeni od halki, gvozdeni ove veličine, spojene jedne sa drugom, ko košule, tako? Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je Sejidetu Nisa'i ehlil dženne, svoju čerku Fatimu, za koju je rekao da je vođa svih žena u džennetu. Znači, oženio ju je, ili udao je, je tako? Žena se udaje. Znači, udao je za Aliju radijallahu anhu samo za jedan dira, koji vrijedi par stotina rijala, par desetina eura. Znači čovjek je udao svoju čerku poslanika, ženu i predvodnicu svih žene u dženetu samo za šta? Za par eura. I ovo govori o tome koliko poslanik sam bio otvoren i široki prsa. I iza šta je ta vojska? Hiljadu njih. Međutim, na pola puta njih 300 koje je vodio Abdul ibn Ubej ibn Serul, tadašnji vođa munafika u Medini, kaže, poslaniče, mi smo bili zato, ti znaš da mi se borimo u Medinu, mi ne znamo mi kako ćemo, šta ćemo, mi se moramo vratiti. A zbog čega? Što kaže Allah u Kur'anu, leu na'lemu qitale lete ba'nakum. Mislim, on nije za ovo, ali eto. Kaže, kada bi mi znali da ćemo se boriti, mi bi izašli. Ali kada su došli dotle, šta se radi, mi vraćamo se nazad u Medinu. Ovdje je pouka da se čovjek ne treba oslanjati na sve. I ako nemoj neko pomisliti, to bilo Allah zna koliko munafika. Ono bilo je, međutim, u Sahih Muslima stoji njih 17 je bilo. Kad spomenuo, znači pravi oni, pravi sad i munafika, 17. A bilo je tu puno ljudi koji su možda slušali njihov govor. Znači 300 njih u najbitnijem momentu se vraća nazad.
dolaze ovdje. I najbitniji moment jeste moment dunjaluka, braću. Moment novca. Moment kada srca pokleknu za dunjaluku. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao strancima, Abdullah ibn Džubejr, njihov vođa, koji su zauzeli ovaj položaj. Znači, ovo brdo, brdo strelac tako zvano, za koje kaže da je ovo brdo, da bi vidjeli naširoko čitavu vojsku. Muslimani su znali da je na čelu konjanice niko drugi do Halid ibn Walid, poznati rat. Pa su se u konjanice najviše pribojavali. Jer ono pješaka čovjek polako ide, tako? Vidiš i. Ali konjanice ne vidiš. Nepredvidljiv je, tako? Pa onda je rekao njima, oko 50-torica, ona, njih su došli na brdu i rekao im je, taman da vidite da nam onaj ptice dolaze i izjedaju naša poginula tijela, nemojte se nikako pomjeriti. Međutim, kada je počela bitka, koja je bila prije ovom predjelu, da sa sjeverne strane su došli, muslimani iz pasa Medine, to je onaj pravac, vidite, tamo je poslanik Hođan neki 5 km odavdje, znači oni su krenuli da sastanu na tom nekom dijelu. I krenula je bitka. Krenula je bitka pozitivno za muslimane. Muslimani su napredovali. Iako je bilo manjile, 700 njih protiv 3000. 1000 kamila, koliko onaj konjanika. Međutim, toliko su mušnici bili onaj potišteni i onaj muslimani su se navali tako osorno na njih da su krenuli bežati. Znači bežali su sjeverno kako su i došli. Neki su dali ubjeg, znači ostavili svoje oružje, krenuli ubjeg. Međutim, u tom momentu kada onaj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem napadao mušrike koji su krenuli i dali ubjeg, u tom takvom momentu ovi strelci kažu gotovo, bitka odlučena. Ovi bacaju svoje koplje, svoje oružje, idemo mi za njim. Vidjeli su plijen. I kaže Abdullah ibn Mas'ud, tako mi Allaha, ni za koga od ashaba poslanikovih ne bi na Uhudu rekao da je imao i trunku ljubavi prema dunjaluku, da Allah nije objavio ajet minkum me yuridu dunja o minkum me yuridu l'akhira. Od vas ima onih koji vole i su zavoli dunjalu i oni koji vole ahiret. Ali Allah je svi oprostio. I taj moment kada mal čovjeka natjera da uradi to što je pogrešno. Mal, običan plijen, običan novac, koji je onaj suština dunjaluka, tako? Poslanik zbog toga kaže koliko je onaj mal može imati negativna posljedica na čovjeku u vjeru, kaže Madi Bani Džajan, dva gladna vuka, kada se puste na tor ovaca, ne može im više štete nanijeti, nego li što čovjeku njegova želja za bogatstvom i za ugledom može njemu naštetiti u njegovoj vjeri. Vi znate da jedan vuk, kada i nije gladan, kada dođe na stado ovaca, on pokolje sve živo. Makar ništa ne pojede, znako? Jedan. A zamislite kad su dva. A zamislite kad su dva gladna vuka. E tako, isto čovjekovu vjeru ruši njegov hirs, njegova ljubav za bogatstvom, za malom, za imetkom i za ugledom. I zbog toga najveći ders i pouka jeste da čovjek nikada ne treba pokleknuti za dunjalukom. Da nikada ne treba pokleknuti za dunjalučkim blagodatima. Da ga oni odstrane da skrene sa Allahovog puta. I čovjek kada svoj nefs i svoj hevaluk, svoje strasti i prohtjeve svede na ono što je šerijat došao, taj je uspio. I na dunjaluku i na ahiratu. Bilo to što je bilo, znači vojska ili konjanici su zakružili čitav Uhud. Ako bi sad autom išli ovim putem, ko napravljeno je to bilo oko 20 km. Čovjek je za tako brzo vremena obišao cijel Uhud, došao sa ove strane, video par strelaca koji su još na čelu sa Abdullah ibn Džubejrom, rekli nemojte, Allah poslanik rekao to, sjetite šta vam poslanik rekao. Međutim, par njih je tu ostalo, automatski je njih sredio, ubio je, subhanallah. Nakon toga je napao muslimane sa zada. Pa muslimani je napudnut sa strane zada, znači od strane Halid ibn Walida, konjanica. Uplašili su se. Pa kada su oni mušnici koji su bežali, vidjeli da su oni napadnuti, da Halid ibn Walid prilazi njima u pomoć od zada ona muslimana i oni su krenuli. Pa se što kažu kod nas, muslimani našli između dva, ono u sendviču što kaže. Pa su se posle muslimani, subhanallah, dali ubije. Pa je u tom momentu došao šeitan, viknuo Muhammed je mrtav. Pa je puno njih bacilo svoje sablje i onda ništa, razumijete, ostavili su. Ono gore brdo, ako vidite malo, kaže da je to bilo brdo, za koje Allah u Kur'anu kaže id tus'iduna wa la talwuna ala ahadi wa rasul yad'ukum fi ukhrakum. Kada ste se uspinjali i bježali,
A poslanik vas je pozivao. Kaže, nikakim niste se onaj okretali. Pa subhanallah, kad je jedan čovjek došao Abdul ibn Umeru i rekao za Osmana radijallahu anhu iz Egipta. Čuo priču ljudi za Osmana, takav Osman. Nakon, i kaže Abdul ibn Umeru, je li Osman izastao iz bitke na Bedru? Kaže, jeste Omer. Abdul ibn Umeru kaže, je li Osman izostao iz Bejatur Ridvan kada je poslanik bio na Hudejbiji? Kaže, jeste. Je li Osman se dao u bijeg onda kada je bila bitka na Uhudu? Kaže, jeste. Kaže, aha, sad zna. Kaže Abdul ibn Umer, kaže, dođe ova, dođe ova. Kaže, rekao sam to što sam ti rekao, sad saslušajte mene. Kaže, na bitku na Bedru nije bio jer je poslanik s.a.v. mu naložio da ostane sa njegovom ćerkom koju je udao za njega, koja je u toj bolesti preselila. Poslanik mu rekao, moraš ti ostati sa njim. Međutim, i pored toga, poslanik s.a.v. je podijelio onaj imetak sa Bedra je dao i Osmanu. Zbog to što je Osman bukvalno hukmen bio sa njim. A kaže to što kaže za Hudejbiji, kaže nije bio na Hudejbiji zbog to što je poslanik prije toga izaslao za Meku. Da vidiš kako će biti sa mušnicama, hoće im dozvoliti. Pa se čak pročula vijest da je ubijen u Meki. Pa se poslanik toliko rasrdio kao što se nikad nije rasrdio. Muslimani su toliko bili očajni viješću da je Osman ubijen da nikada nisu bili takvom očaju. I kaže, zbog toga poslanik, kaže, nije bio poslan na Hudejbiji. I kaže, zbog toga je poslanik dao svoju desnicu i rekao je, ovo je za Osmana. A kaže, ovo je moja ruka. Pa jedini čovjek za koga je dao poslanik sa svojom mubarek rukom, prisjegu bio Osman, subhanallah. Pa subhanallah, bolje da nije bio što kao. Zbog čega? Da ti poslanik sa njegovom mubarek desnicom da u tvoje ime prisjegu, subhanallah, sebi. I kaže, a što se tiče bitke na Uhudu, kaže, pobjegao i on, i Ebu Bekr, i Omer, i skoro svi ashabi. Međutim, Allah šta kaže u Koranu? Allah je svima vama oprostio. Kaže, pa je ovaj čovjek stao.